Poštovani gledaoci, pratite Top A Plus. Ja sam Nataša Jovović, a ovo su vijesti dana. Identifikovani su neki od osumnjičenih u slučaju prokopavanja tunela do depoa Višeg suda, nezvanično saznaje televizija Crne Gore. Advokat Veselin Radulović kritikovao je premijera Dritana Abazovića i ministra unutrašnjih poslova Filipa Adžića zbog njihovih medijskih istupa te upitao zašto su se spisi predmeta nalazili u depou Višeg suda. Zamjenik pomoćnika američkog državnog sekretara Gabriel Escobar saopštio je da je predsjednik Crne Gore Jakov Milatović saglasan sa američkim stavom o vladi. Sjutra promjenjivo oblačno. Zamjenik pomoćnika američkog državnog sekretara Gabriel Escobar saopštio je da je predsjednik Crne Gore Jakov Milatović saglasan sa američkim stavom o vladi Crne Gore, prenosi Glas Amerike. Escobar u Njujorku boravi povodom zasjedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, gdje je razgovarao i planira susrete sa liderima država Zapadnog Balkana. He had very important and very productive and very positive meetings with Councillor Chalet, with the Secretary of State, and with representatives of the White House. In all of those meetings, the United States was very clear that we want to see only parties that are focused on European integration and committed to NATO, and also share our position on the question of Russia. I think we were very clear on that, and he signaled that he agreed with that. Rješenje za formiranje nove vlade leži u pronalasku zajedničkog jezika između mandatara i predsjednika države, odnosno predsjednika i zamjenika predsjednika pokreta Evropa Sad, poručio je lider demokratske Crne Gore Aleksa Bečić tokom susreta sa novoimenovanom ambasadorkom Velike Britanije u Podgorici Don Meken. U svijetlu aktuelne političke situacije u zemlji, Bečić je ocijenio da ga raduje što i pokret Evropa Sad jasno saopštio da izbor nove vlasti ne može zavisiti od glasa poslanika sa liste koju je vodio DPS. Visoki zvaničnik u američkom State Departmentu Derek Chole kazao je u objavi na društvenoj mreži X da je imao sastanak sa predsjednikom Crne Gore Jakovom Milatovićem. On je pozdravio Milatovićevu privrženost da se nova vlada u Crnoj Gori formira na osnovu transatlantskih vrijednosti, boreći se protiv korupcije i predvodeći ulazak Crne Gore u Evropsku uniju, podržavajući NATO i regionalni napredak. Chole istakao da će Sjedinjene Američke Države podržati sve te ciljeve. Lider Socijalističke narodne partije Vladimir Joković i dalje ne otkriva da li će ta partija biti dio nove vlade. On je kazao da žele da budu dio vlasti, ali im je većina od 41 poslanika problematična. To je, da kažem, najneprihvatljivija vlada za SNP, a dovoljno sam rekao, svaka naprijed bi bila prihvatljivija, naveo Joković. Kaže da Socijalistička narodna partija želi da bude dio vlasti, ali dok traju pregovori, lider te partije ne želi da otkriva da li im bi pripalo mjesto predsjednika vlade, te još dva resora od kojih je jedan poljoprivreda. Kako nezvanično saznaje televizija Crne Gore, identifikovani su neki od osumnjičenih u slučaju prokopavanja tunela do depoa Višeg suda u Podgorici. Policija i tužilaštvo došli su do određenih saznanja koja će najvjerovatnije saopštiti narednih dana, saznaje televizija Crne Gore. Podsjetimo, u slučaju tunel niko do sada nije uhapšena, nisu ni saopštena imena osumnjičenih. Ministar pravde Marko Kovač nedavno je saopštio da je iz zgrade suda odneseno 19 komada vatrenog oružja, dok je predsjednik Višeg suda Boris Savić kazao da je juče nedostaje oružje iz 5 aktivnih sudskih predmeta. Dugogodišnji crnogorski advokat Veselin Radulović kritikovao je premijera Dritana Abazovića i ministra unutrašnjih poslova Filipa Adžića zbog njihovih medijskih istupa prethodnih dana. Komentarišući aferu oko obijanja tunela, Radulović je u emisiji Tamo i natrag na našoj televiziji prokomentarisao da su brojne Abazovićeve izjave bile jako neprofesionalne i neozbiljne. On je upitao zašto su spisi predmeta bili u depou Višeg suda. Jer smo čuli da su se tamo nalazili spisi nekih predmeta.
Ja ne znam zašto su spisi predmeta bili tamo, spisima predmeta nije tamo mjesto. Oni stoje u pisarnici ili kod sudije ili dakle u mjestu gdje se deponuje droga ili naoružanje. Iz nekog razloga su tamo bili. Apsolutno, ja sumnjam da su bili iz toga razloga da bi bili ili ukradeni ili da bi se nešto podmetnulo u te spise. Ja se pitam da li u tim spisima ima materijala sa čuvene Sky aplikacije dokaza koji će sutra možda poslužiti ovim braniocima što vode kampanju, mogu slobodno reći, protiv primjene toga dokaznog sredstva u sudskom postupku, da te dokaze ospore i da eventualno u nekom sudskom postupku kontaminacija tih dokaza bude razlog za oslobađajuće presude. To može da ugrozi, kažem, i ove dobre rezultate koje je specijalno tužilaštvo postiglo. Slučaj prokopavanja tunela do Višeg suda udar je na sektor bezbjednosti, ali i pokazatelj da je država odlučna u borbi protiv organizovanog kriminala, kazao je savjetnik predsjednika Crne Gore za bezbjednost i bivši šef AMB-a Dejan Vukšić, gostujući u emisiji Link na radiju Crne Gore. On kaže i da ta akcija nije mogla da se sprovede bez adekvatnog dobijanja informacija iz Višeg suda i ističe da je u tom slučaju pitanje odgovornosti veoma složeno. Kada bi se podnosile ostavke, onda bi tu veliki broj ljudi trebao da podnese ostavku, poručio je Vukšić. Motiv kopanja tunela, kako smatra, je kompromitovanje dokaza iz određenih sudskih predmeta. Ukoliko se afera tunel ponovo dogodi, teško da možemo govoriti o društvu koje je spremno da bude dio evropske porodice, ocijenio je kriminolog i profesor na Pravnom fakultetu Velimira Kočević. Generacijama koje dolaze trebaće mnogo vremena da ovo isprave, istakao je Rakočević u emisiji Tamo i natrag na A+ televiziji. Prema njegovim riječima, prosto je nevjerovatno da se obijanje depoa u jednoj sudskoj instituciji dogodilo u samom srcu grada gdje su locirane i ostale državne institucije. Dakle, postoje vrlo jasne kliničko-forenske procedure koje su ustanovljene od strane najvećih autoriteta Evropske unije. I zna se kako se postupa, jer u tim situacijama, znate šta je ključno? Da se brojne aktivnosti odrade na način da se ne ugrozi istraga, da to bude jedna ovako munjevita aktivnost, ali da za tu aktivnost državnih organa ne saznaju oni koji su učinioci, organizatori, naručioci i tako dalje. Dakle, ovdje imate, nažalost, situaciju da izlaze, ne znam, prva pres konferencija i tako dalje i telefonira se. Imate sve ključne, dakle, one kriminalističke relevantne informacije koje, naravno, putem medija dospiju i do lica, dakle, svih onih koji su morali biti uključeni u ovaj vrlo težak kriminalni akt. I onda imamo upravo tu situaciju da kroz na neki način logistiku tim licima na kraju ispadne da niko, makar što se tiče neposrednih izvršilaca, dakle, da nije dostupan državnim organima naše države. Još nema odgovora koje je dozvolio premijeru Dritanu Abazoviću da kontaminira dokaze i ometa istragu. Prokomentarisali su iz DPS-a slučaj obijenog depoa u zgradi Višeg suda u Podgorici. Prošlo je više od 7 dana od kada je Abazović organizovao obilazak i kontaminaciju mjesta na kome je izvršeno krivično djelo, a javnost nije saznala ko je dozvolio licima koja nemaju veze sa istragom da je ozbiljno narušavaju. Nećemo dozvoliti da se ovo pitanje ignoriše kao nevažno, jer je veoma važno kako tehnički premijer i njegovi ministri svjesno i tendenciozno krše zakone i za to ne snose nikakve posljedice, navode iz DPS-a. Više državno tužilaštvo podiglo je optužnicu protiv Dražena Vojvodića i Novice Đikanovića. Zbog ubistva Vidaka Vujovića potvrdila je za portal Dan samostalna savjetnica za odnose sa javnošću Podgoričkog višeg suda Marija Raković. Kako je navedeno optužnicom, oni su 31. marta u mjestu Šteke u Podgorici na podmukao i svirep način ubili Vidaka Vujovića. Kontrola optužnice zakazana je za 28. septembar u 14 časova i 15 minuta.
Prema navodima tužiloštva, oni su ga namamili u naneseljeni dio naselja Šteke, a Vojvodić je u pravcu oštećenog ispalio najmanje 4 metka. Skandalozna montaža prikazana na televiziji Happy, na kojoj su funkcioneri pokreta Evropa Sad zamijenjeni Milom Đukanovićem, predstavlja nastavak prljave propagande kroz pokušaj izvrtanja realnosti te povezivanja lidera pokreta Evropa Sad sa DPS-om, saopšteno je iz ove partije. U PES-u ističu da se ne mišaju u uređivačku politiku ove televizije na kojoj gostuju mnogi političari iz Crne Gore, ali da zahtijevaju izvinjenje na osnovu, kako su rekli, podmetanja i pokušaja diskretacije neprofesionalnim izvještavanjem. Poslanik pokreta Evropa Sad u Skupštini Crne Gore, Vasilije Čarapić, kazao je da je Happy televizija koja se, kako ističe ovih dana, bori za ulazak koalicije za budućnost Crne Gore i građanskog pokreta URA u vladu, upravo pokazala pravi karakter njihove borbe. Nešto preko 20.000 eura iznosili su troškovi puta i smještaja tokom službene posjete predsjednika Jakova Milatovića Hrvatskoj. Navodi se u dokumentaciji koja je dobijena uz pomoć zakona o slobodnom pristupu informacijama, a koju je objavila mreža za afirmaciju nevladinog sektora. Najveći dio tog novca potrošen je na najam privatnog aviona na relaciji Podgorica-Zagreb-Pula-Podgorica i iznosio je 18.700 eura, objavio je MANS. Saopšteno je da je za komercijalne letove za potrebe predsjednika moguće koristiti kada program posjete i agenda događaja to dozvoljava, što je, kako kažu, Milatović već radio kada je išao u posjetu Briselu, a što u slučaju zvanične posjete Hrvatskoj nije bilo moguće. U svim opštinama danas je od 8 do 9 časova održan štrajk upozorenja radnika Pošte Crne Gore, dok će najava generalnog štrajka za 2. oktobar danas biti poslana upravi kompanije. Predsjednik štrajkačkog odbora ispred Jedinstvenog sindikata Pošte Jugoslav Marković kazao je da je štrajk potpisom podržalo 450 radnika koji su nosili transparente Pošta Crne Gore nije vlasništvo partija, već građana Crne Gore i pričaju da je bolja u pošti nikad gore. Znači, 750 radnika koje Pošta Crne Gore broji. Naš štrajk je podržalo preko 420 kolegica i kolega. Naravno da povećanje zarade nije naš jedini zahtjev, ali je to najveći problem koji mi trenutno imamo. Pa glavni zahtjevi su ti da, znači, povećanje plate, neradna subota i povećanje otpremnina kolegama koji su potpenili, koje su minimalne. Zamjenik pomoćnika američkog državnog sekretara Gabriel Escobar u osvrtu na to što je Srbija još jednom propustila da se usaglasi sa kaznenom politikom zapadnih saveznika prema Rusiji, ukazao je da ta država ne bi trebalo da bude, kako se izrazio, stranac u evropskoj porodici. Reći ću da smatramo da Srbija treba da uvede sankcije, ona nema nikakvu zakonsku obavezu da to učini i očigledno je da se radi o državi koja samostalno sprovodi sopstvenu spoljnu politiku. Dakle, to je ono što smo dosledno prenosili i što ću ja ponoviti, napomenuo Escobar u Njujorku. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik je, komentarišući izmjene zakona o memorijalnom centru, kako danas u Zvorniku da visoki predstavnik u BiH Kristijan Šmit nema pravo da drži predavanja, pogotovo što dolazi iz naroda čiji su pripadnici počinili holokaust. Ne znam nije šta radi, to je za nas nebitno. Kakvi memorijalni centar, nek nosi ga sa sobom. Dođe čovjek koji je potomak fašista i koji je potomak naroda koji je počinio holokaust i da on nama drži predavanje na tu temu. Delegacija jermenskih separatista iz Nagornog Karabaha stigla jutros u azerbejdžanski grad Jevlah na pregovore sa Azerbejdžanom o reintegraciji ove teritorije. Pregovori su najavljeni juče nakon brze vojne operacije Bakua koja je primorala separatiste na kapitulaciju. Azerbejdžan tvrdi da posle primirja 2020. godine Jermenija krijumčari oružje u tu oblast. Zbog tih tvrdnji blokiran je jedini put koji Nagorno Karabah povezuje sa Jermenijom, što je izazvalo nestašicu i hrane i lijekova u tom regionu.
S jutra nas u Crnoj Gori očekuje promjenjivo oblačno vrijeme. Ujutro ponegdje moguća slaba kiša, a tokom dana dosta sunčanih intervala. Vjetar mjestimično umjeren do jak, južni i jugoistočni. Jutarnja temperatura vazduha od 10 do 21, a najviša dnevna od 20 do 30 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste Top A+. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz program A+ televizije. Prijatno večer.